Draga i cijenjena braćo u dini islamu, nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanuhu na svim njegovim blagodatima i nimetima kojima nas je obasuo, i salavata i salama na Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve sledbenike do sudnjeg dana, upućujemo dovu Allahu Đelešanuhu da nas učini od onih koji se njemu i njegovom poslaniku alejhi salam pokoravaju i koji će postići Allahovu milost i Allahovo zadovoljstvo. Amin ja rabbal alamin. U proučenim ajetima iz uvodne hudbe uzvišeni Allah poziva vjernike i kaže u prevodu značenja: o vjernici, bojte se Allaha i neka svaka duša gleda šta je za sutra pripremila. Draga braćo, u islamu jedan od pokazatelja postojanosti na dunjaluku, uspjeha i sretnog života, jeste okupiranost čovjeka ili njegova briga za samim sobom, za svojim manjkavostima, svojim mahanama, svojim grijesima, ostavljajući se tuđih mahana i nedostataka. Zašto je ovo jedan od pokazatelja Allahove podrške postojanosti i sretnog života još na dunjalu? Kroz današnju hudbu, inšallahu teala, ćemo kazati nekoliko odgovora na ovo uvodno pitanje. Prvo, zbog toga što onaj koji se zaokupira svojim mahanama i koji se zaokupira popravkom svoje duše, taj će i popraviti svoju dušu i izliječiti svoje manjkavosti. Od svakog muslimana, draga braćo, se traži da se popravlja. Vodi računa o svojoj duši, da neprestano napreduje u činjenju ibadeta uzvišenom Allahu. Allah Đelešanu je rekao: uspjet će samo onaj koji svoju dušu očisti, a izgubljen će biti onaj koji je na stranputicu odvede, koji je onečisti. Hasan el-Basri, plemeniti tabiin, rahmetullahi alejhi, rekao je: vjernik je na dunjaluku poput zatočenika. Nastoji osloboditi svoju dušu od džehennemske vatre. Drugo, zbog toga što će onaj koji se zaokupira manjkavostima svoje duše uvidjeti da je njegova duša manjkava, da se pri njoj nalaze mnogobrojne mahane, pa se zbog toga neće upustiti u govor o manjkavostima i mahanama drugih. Kako da govori o mahanama drugih ljudi, a i sam je pun mahana? Onaj koji se zaokupira svojom dušom i njenim popravkom, taj ne može sjesti i pričati: ovaj je dobar, ovaj loš. Pri ovome ima to i to, a pri onome to i to. Kada je Errebija ibn Hejsemu rečeno: ne vidimo da spominješ ičije manjkavosti, on je odgovorio: ja nisam zadovoljan samim sobom, pa za da svoje vrijeme posvetim grdnji drugih. A Imam Malik rahimehullah rekao je: u Medini sam zatekao ljude koji pri sebi nisu imali mahana, ali su istraživali mahane drugih, pa su i oni postali manjkavi i puni mahana. A zatekao sam i ljude koji su imali pri sebi mahane, ali su šutjeli o mahanama drugih ljudi, pa su i njihove mahane zaboravili. Treći odgovor, draga moja braćo: onaj koji se zaokupira svojom dušom,
To je dokaz njegovog samoobračunavanja. A poznato je da onaj koji se samoobračunava, taj i profitira. Uzvišeni Allah naredio nam je da obračunavamo svoje duše. Rekao je: o vjernici, bojte se Allaha i neka svaka duša gleda šta je za sutra pripremila. Omer radijallahu ta'ala anhu kaže: obračunavajte se prije nego li vam bude obračunava i vagajte svoja djela prije nego li vam budu vagana. A Malik ibn Dinar rahimehullah rekao je: Allah se smilovao robu koji kaže svojoj duši: o dušo moja, zar pri tebi nema toga i zar pri tebi nije to i to? Zatim je savlada i primora je na slijeđenje Allahove knjige, pa joj ona postane vodič. Četvrto, onaj koji se zaokupira svojom dušom, taj će biti zaokupiran i svojim gospodarom. Od muslimana se, draga braćo, traži da se posveti svom gospodaru, da razmišlja kako da mu što više pokoran bude, kako da bude iskren, kako da se ustiže stepen po stepen u svom ibadetu, kako da uspostavlja vjeru, kako da popravlja one koji ga okružuju. Zbog toga je Ebu Sulejman Darani rahimehullah rekao: ko se pozabavi svojom dušom, okrenut će se od drugih ljudi. Kome bude briga njegov gospodar, okrenut će se od svojih dunjalučkih briga i od ostalih ljudi. Posveti se pokornosti svom plemenitom gospodaru i neka ti briga bude to, neka ti briga bude obavljanje 5 dnevnih namaza u njihovo vrijeme. Neka ti briga bude kako da zadobiješ Allahovo zadovoljstvo. Neka ti briga bude vjersko znanje, kako da ga što više stekneš da bi obožavao svoga gospodara jasno na znanju. Zato, draga braćo, kada pogledamo u velike islamske učenjake kojima je briga pokornost Allahu, nećemo naći da govore ikada o drugim ljudima, da ih razvrstavaju i klasificiraju, da iznose propise o njima, jer uzvišeni Allah je taj koji nas najbolje poznaje. Najbolje poznaje ko je od nas iskren, ako lažac. Peto, onaj koji se zaokupira svojim mahanama, taj se neće uzdizati i veličati svoje djelo, ma kakvo uradio. Taj neće prigovarati za svoje učinjeno dobro. Već je, koje god mu djelo uzvišeni Allah omogući da učini, smatrati da je to od Allahove dobrote i podrške njemu. Smatrat će da nije Allahove dobrote prema njemu i Allahove podrške, nikada ne bi učinio to djelo. I šesto, onaj koji se zaokupira svojim mahanama, to će ga odvesti do skromnosti, poniznosti svome gospodaru, a bit će skroman ime prema drugim ljudima. Pojedini od naših prethodnika govorili su: ako vidim starijeg od sebe, ja kažem, on me je pretekao u islamu. A ako vidim mlađeg od sebe, ja kažem, ja sam ga pretekao u grijesima. Draga braćo muslimani, pokazatelj potpunog imana, potpune vjere, jeste da čovjek ne govori o drugim muslimanima, da im ne čini zlo, kako je i rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: musliman je onaj
od čijeg su jezika i čijih ruku mirni drugi muslimani. Također vjerovjesnik alejhi salatu vesselam kazao je: niko od vas neće potpuno vjerovati sve dok svome bratu ne bude želio ono što želi i svojoj duši. Draga braćo, ono što će čovjeka podstaknuti da se pozabavi svojom dušom, a ostavi se tuđih mahana i manjkavosti, jeste i činjenica da onaj koji razmatra tuđe manjkavosti istovremeno sebe hvali. Indirektno tvrdi da se on tobože izgradio, a ovo je veoma opasna stvar. Uzvišeni Allah kaže: i ne hvalite sami sebe, Allah najbolje zna ko je bogobojazan. Na kraju, bavljenje tuđim mahanama i manjkavostima, znaj da to vodi do gibeta, ogovaranja, koji je jedan od najodvratnijih velikih grijeha. Grijeh koji ćete učiniti siromahom na sudnjem danu. A uzvišeni Allah, poredeći ogovaranje, pita nas u svojoj knjizi: zar bi neko od vas volio da jede meso svoga umrlog brata? To je vama odvrat. A Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: svakom muslimanu su sveti krv, čast i imetak drugog muslimana. Allahu naš, podrži nas u činjenju dobrih djela i ostavljanju loših. Allahu naš, okupiraj nas pod kornošu tebi i ne kažnjavaj nas zbog naših grijeha. Allahu naš, smiluj se našoj slabosti, naš život zapečati dobrim djelima i olakšaj nam obračun na sudnjem danu. Milostivi, smiluj nam se i oprosti nam, našim roditeljima, našim porodcama i potomstvu našem i svim vjernicima. Bi rahmetike ja arhamar rahimin. Ela inna ahsana al-kalami wa ablagha an-nizam. كلام الله الملك العزيز على عنه كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. All thanks to Allah.